Banja Luka danas zvanično uvela taksi liniju za lica sa invaliditetom koju će gradska uprava subvencionisati sa 50.000 maraka godišnje. Za sada u funkciji je jedno vozilo, ali ako bude potrebe, doći će do proširenja kapaciteta. Ovaj projekat su osmislili i realizovali grad Banja Luka i Udruženje distrofičara. Već 12 godina Udruženje distrofičara pokušava da kroz razne kampanje pokaže realnu potrebu za taksi prevozom koji je prilagođen licima sa invaliditetom. Danas živeti u 21. vijeku, sve jedan građanin bez prevoza je prosto nemoguće, a za jedno invalidno lice je stvarno neprocjenjivo. Koliko je to bitna usluga za nas i naše korisnike, znači govori o tome da ja često kažem da je tu uz personalnu asistenciju pomoć u kući jedna od najbitnijih usluga koje nekad možda ljudima i život znači. Lica sa invaliditetom plaćaće start 30 pfeninga, dok će kilometar vožnje taksijem za njih koštati 40 pfeninga, a ostatak troškova vožnje će subvencionisati grad. Grad plaća 2 marke i 70 start, odnosno kilometar je marka i 80. Pa sad vi uporedite, to znači nekim procentima možda 15, 20, 25, možda najviše da plaća invalidi, a sve ostalo plaća grad. Za sada je planirano da se prevoz vrši svakog dana od 6 do 12 časova i od 15 do 19 da taksi vozilo bude na raspolaganju korisnicima. Vidjet ćemo da li će se u neke dane praznika raditi također na prevozu. Lica sa invaliditetom ovaj taksi mogu pozvati na broj telefona 066-22-2995. Udruženje distrofičara regije Banja Luka ima 130 članova i potencijalnih korisnika ovog vida prevoza.